Belorusija od 1. januara 2022. godine uvodi embargo na uvoz širokog spektra prehrambenih proizvoda iz zemalja koje su uvele sankcije protiv zvaničnog Minska, saopštila je preslužba beloruske vlade. Utvrditi spisak robe poreklom iz Evropske unije i njenih članica SAD-a, Kanade, Norveške, Albanije, Islanda, Severne Makedonije, Ujedinjenog Kraljevstva, Crne Gore, Švajcarske zabranjene za uvoz na teritoriju Belorusije i prodaju na teritoriji Belorusije, navodi se u dokumentu objavljenom na portalu pravnih informacija. Kako je precizirano, za samo 10 meseci ove godine Belorusija je iz pomenutih zemalja koje sprovode diskriminacionu politiku i realizuju neprijateljske akcije protiv nje, uvezla hranu i prehrambene proizvode u vrednosti od preko 530 miliona dolara. Pres služba vlade Belorusije ističe da je odluka doneta s obzirom na stalne pokušaje kolektivnog zapada da izvrši nezakoniti sankcioni pritisak na zemlju. Na listi hrane čiji je uvoz zabranjen našle su se mesne prerađevine, so, konditorski proizvodi, mleko, orasi, voće, žive svinje. Embargo se neće odnositi na hranu za bebe i neke druge artikle. Također se napominje da će istovremeno biti preduzete mere kako bi se obezbedila ravnoteža na potrošačkom tržištu, između ostalog i pomoću proizvoda domaće proizvodnje. Roba koja se ne proizvodi u Belorusiji, a čiji je uvoz zabranjen, biće zamenjena robom iz prijateljskih država, javlja pres služba. Glavne odredbe stupaju na snagu 1. januara 2022. godine i važe 6 meseci. U slučaju dalje negativne dinamike odnosa, lista zabranjenih proizvoda može se dopuniti, precizirano je u saopštenju.